Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković, koja je predložila formiranje komisije za istragu posledica NATO bombardovanja 1999. godine, rekla je danas da ta komisija neće ličiti na sudnicu, niti će izricati presude, te da je njen cilj istina o posledicama bombardovanja, pozdravlje ljudi i životnu sredinu. Na nama je da pokušamo da dođemo do istine, da vidimo da li je i u kojoj meri bilo uticaja posle zločinačkog bombardovanja sa osiromašenim uranijumom na građane Srbije, građane Jugoslavije i građane koji se nalaze u okolini naše države, rekla je Gojkovićeva u parlamentu. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević uručio je danas u okviru 85. međunarodnog poljoprivrednog sajma ugovore poljoprivrednicima iz Vojvodine koji su dobili sredstva za sufinansiranje nabavke plastenika, kao i za nabavku opreme za zaštitu od vremenskih nepogoda. Ukupno je uručeno 88 ugovora po ove dve konkursne linije pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo vredni 94 miliona dinara. Inače, za nabavku protivgradnih mreža ove godine je opredeljeno ukupno 120 miliona dinara, a za nabavku plastenika 60 miliona dinara. To su sredstva koja bespovratno dodeljuje pokrajinska vlada, a iz sredstava koje obezbeđuje samo poljoprivrednici za ove dve namene ukupno će biti investirano 300 miliona dinara. Time će biti obezbeđene nove površine pod plastenicima i desetine hektara od protivgradnim mrežama. Prvi put u Srbiji obeležava se Dan sećanja na žene žrtve nasilja koji je vlada Srbije usvojila pre godinu dana na inicijativu aktivistkinja mreže Žene protiv nasilja i drugih organizacija. 18. maj izabran je simbolično jer je 2015. godine između 16. i 18. maja ubijeno čak 7 žena u porodičnom i partnerskom nasilju u Srbiji. Inicijativu za obeležavanje nacionalnog dana pokrenula je pre dve godine mreža Žena protiv nasilja uz podršku 32 organizacije civilnog sektora i 8.000 građana potpisnika peticije. Novi tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova obavit će se sutra, 19. maja, s početkom u 8 časova. Preparat kojim će se sa zemlje izvršiti tretman nije opasan za pčele, a lokaliteti površine 35 hektara na kojima će se sprovesti su kanali, jezera i bare u Staroj i Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Tretman će izvršiti novosadsko preduzeće ovlašćeno za izvršenje usluge suzbijanja komaraca na teritoriji Vojvodine u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Podsećamo, od polovine aprila do sada je izvršeno 3 tretmana suzbijanja larvi komaraca. I ove subote nastavlja se redovna akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća sutra ovu vrstu otpada odnose iz Podunavlja, odnosno iz Starih i Novih Banovaca, Surduka i Belegiša. Akcija je do sada sprovedena u preostalim naseljima Staropazovačke opštine, a građani su dužni da otpad iznesu ispred svojih kuća do 7 časova ujutru. Redovna akcija ovog tipa sprovode se 2 puta godišnje tokom proleća i jeseni. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena tokom sledeće nedelje u 6 naselja Staropazovačke opštine. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju, da je trostruko isperu i donesu na sabirno mesto koje je odredila njihova mesna zajednica. Preuzimanje ambalažnog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova vršit će se u četvrtak 24. maja po sledećem rasporedu: u centru Surduka od 8 do 9 časova, u centru Belegiša od 9.15 do 10.15, u centru kod mesne zajednice u Starim Banovcima od 10.30 do 11.30, u Crvenom krstu u Vojki od 12 do 13.30, na Stočnoj pijaci od 14 do 16 i na parkingu kod pijace u Golubincima od 16.30 do 17.30. Poljoprivrednici iz Nove Pazove, Novi Banovaca i Krnješevaca svoj ambalažni otpad mogu predati na najbližem sabirnom mestu, a po predaji dobit će potvrdu ovlašćenog lica. Oko 120 maturanata iz dve od ukupno 3 srednje škole u Staroj Pazovi danas je na trgu Dr. Zoran Đinđić po 8. put izvelo maturanski ples u okviru manifestacije koja se u Srbiji održava od 2005. godine. U pitanju su učenici gimnazije Branko Radičević i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, koji su tačno u podne izveli ples uz muziku Johana Štrausa Slepi miš. Organizator je Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova uz podršku opštine i Centra za kulturu.
56. festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, čije otvaranje je bilo zakazano za večeras u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, ove godine neće biti održan. Razlog neodržavanja ove kulturne manifestacije, koja okuplja najbolje amatere u Vojvodini, je nedostatak sredstava, ističu organizatori, u ovom slučaju Savez umetničkog stvaralaštva Vojvodine. Iako pomenuta manifestacija nije u nadležnosti opštine na čijoj teritoriji se održava i čiji predstavnici su dužni da pruže tehničku podršku, iz opštinskog saveza amatera ističu da je prošle godine festival u potpunosti finansijski realizovan zahvaljujući razumevanju opštinskog rukovodstva, što nije slučaj i ove godine, jer se radi o manifestaciji koju ne organizuje opština Stara Pazova, već Savez umetničkog stvaralaštva Vojvodine, koji funkcioniše samostalno. Na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo sa početkom u 12 časova sutra će se održati savezni turnir 3x3. Takmičenje je ograničeno na 24 selekcije u muškoj konkurenciji, koje će biti podeljene u 8 grupa po 3 ekipe, a dve prvoplasirane će se plasirati u 16. finala. Bodovi osvojeni u Staroj Pazovi uvode se u zvaničnu FIBA-inu aplikaciju. Ove godine po prvi put takmičenje se proširuje i na ženske selekcije. U muškoj konkurenciji nagrada za prvo mesto iznosi 80.000 dinara, drugo mesto 20.000 dinara, dok za prva tri mesta su obezbeđene robne nagrade od strane Košarkaškog saveza Srbije i nastupit će na pokrajinskom takmičenju. Za prvo mesto u ženskoj konkurenciji je namenjena nagrada u iznosu od 20.000 dinara i robne nagrade za prva tri mesta. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije je opština Stara Pazova. A u Novim Balovcima sutra će se u opštinskom derbiju 28. kola Srpske lige područje Vojvodina sastati fudbaleri Omladinca i Radničkog iz Nove Pazove. Dunav i Stari Banovac će igrati u Subotici sa Bačkom 1901. U 28. kolu Vojvodinske lige grupa Jug Jedinstvo će biti gost Slavije u Novom Sadu. Sremac iz Vojke će igrati u Kaću protiv Jugovića, a Podunavac će u Belegišu dočekati Kupinovo. Jadan iz Golubinaca u 28. kolu Sremske lige igraće u Vrdniku sa Rudarom, a sve utakmice počinju u 16:30. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, jutarnja 15, maksimalna dnevna i do 24 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.